Manuel Neuer, Bayern München. Visoki i snažni golman izvanrednih bratorskih sposobnosti izvršio je veliki utjecaj na fudbal svojim aktivnim učešćem u igri. To je u dobroj meri pomoglo kako njegovom klubu, tako i reprezentaciji da ostvare najviše domete. U svom rezimeu Neuer ima titulu šampiona sveta, titulu Ligi šampiona, 5 nemačkih prvenstava i bezbroj ličnih priznanja. Marc-Andre Stegen, Barcelona. Još jedan Nemac na ovoj listi jasan je dokaz da se u ovoj zemlji fantastično radi sa golmanima. Kao jedan od najtalentovanijih golmana u Bundesligi, Mark je u leto 2014. godine prešao u Barcelonu. Početak njegove internacionalne karijere nije otpočeo na željeni način, a greške koje je pravio koštale su njegov tim dosta bodova. Međutim, vremenom je podizao formu da bi po mnogima postao najbolji igrač katalanskog giganta. Njegov stil branjenja pravi je predstavnik agilnog pristupa sa dobrim sposobnostima zaustavljanja udarca na gol liniji. Odličan je u vazduhu kao i situacijama 1 na 1. Thibaut Courtois, Real Madrid. Najveći kompliment na račun ovog belgijskog golmana je njegova nevjerovatna konzistentnost. Iz minuta u minut, iz utakmice u utakmicu, meseca za mesecom, ovaj dim iz Flandrije drži izuzetno visok nivo branjenja. Zbog tih karakteristika retko je bio izložen individualno kritici fudbalske javnosti. Sa visinom od 199 cm i ogromnim rasponom ruku, Thibaut ima sposobnost da skine udarci iz krajnjih uglova gola. Izuzetan je kod centar šuteva i u situacijama kada je sam protiv protivničkog napadača. Poznat je i kao nepogrešiv dodavač, posebno kod dugih lopti. Jan Oblak, Atletico Madrid. Zanimljiv podatak je činjenica da na ovoj listi najboljih golmana trojica njih je branila ili brani dres Atletico Madrida. Sadašnji golman Atletika, fenomenalni 24-godišnji Slovenac Jan Oblak je prava priča za sebe. Karijeru je počeo u Ljubljanskoj Olimpiji, a već nakon prve seniorske sezone dobio je poziv iz Benfike. Tamo se etablirao kao najbolji mladi golman Evrope, pa je odlazak u Madrid bio logičan potez. Defanzivan stil koji preferira Diego Simeone kao da je savršeno legao ovom izuzetnom golmanu. Njegovi najveći kvaliteti su pozicioniranje, briljantni refleksi i konstantnost, a prostor oko penala je njegovo kraljevstvo. U oktobru je uspeo da ostvari rekord od 50 utakmica bez primljenog gola. David De Gea, Manchester United. Svedoci smo stalnih rasprava na temu najboljih fudbalera na svetu, međutim malo je slučajeva u kojima jedan igrač ima toliko neupitan status kao David De Gea. Bez obzira za koga navijate, ne može to sporiti njegove kvalitete. Iako je imao pomalo trapav start karijere na Old Traffordu, mršavi klinac iz španske prestonice pretvorio se u osovinu slavnog engleskog kluba. De Gea posjeduje dve ključne osobine savremenih golmana: odbrane koje prekose zakonima gravitacije i najveća moguća sposobnost zadržavanja forme i najvišeg mogućeg nivoa branjenja. Kada se pomno pogleda njegova dosadašnja karijera, primetno je da je on golman sa najvećim rasponom talenta i minimumom nedostataka.